Krizni štab Bjeljinske gradske uprave, koji je zasjedao danas, ocijenio je da je epidemiološka situacija stabilna. Na području grada do sada ima 3 osobe kod kojih je potvrđen virus korona. Pod nadzorom je 1190 osoba, u kućnoj izolaciji nalazi se 21 osoba, dok se u bolničkoj izolaciji nalaze 2 osobe, jedna porodilja i njena beba, koja se rodila u posebno opremljenoj operacionoj sali Bjeljinske bolnice za slučajeve porođaja i operativnih zahvata osoba koje imaju ili se sumnja da imaju koronavirus. Beba i njena majka osjećaju se dobro, saopštila je na sjednici kriznog štaba vršilac dužnosti direktora javne zdravstvene ustanove bolnica Sveti Vračevi, Milica Lovrić. Naime, radi se o trudnici 98. godište koja je došla sa Zvorničke regije, koja je uzet bris na analizu i koja je sinoć porođena u našoj adaptiranoj operacione sali namijenjenoj za karantin pod stručnim vodstvom dežurne ekipe, anestezijologa doktorke Sanje Dabić i ginekologa doktora Milivoja Pelemiša. Beba je porođena, dobro se osjeća, rođen je dječak 3400 grama, majka se dobro osjeća i beba i majka u karantinu odvojeno, čekamo rezultate analiza. Jutros je bebi uzet bris. To su ovako lijepe vijesti da se ipak zdravstveni radnici uspijevaju snaći i ovim vanrednim situacijama i vrlo uspješno riješiti svoje profesionalne zadatke. Dom zdravlja Bjeljina sprovodi sve instrukcije i uputstva koja dobija od gradskog kriznog štaba, zatim od Instituta za javno zdravlje i Ministarstva zdravlja Republike Srpske. Do sada nismo imali ozbiljnih problema u funkcionisanju, nastavljamo i dalje. Gradska uprava je, u saradnji sa Privrednim savjetom grada Bjeljina, odnosno dijelom odgovornih privrednika, uspjela da obezbijedi 600.000 konvertibilnih maraka za kupovinu respiratora i ostale medicinske opreme neophodne u ovim uslovima, rečeno je na sjednici kriznog štaba. Također je istaknuto da je uspostavljena odlična saradnja sa svim subjektima uključenim u rješavanje situacija i provođenje mjere u sklopu najnovijih dešavanja, kako zdravstvenih službi, tako i predstavnika gradske vlasti. Neke mjere koje smo preduzeli u prethodnom periodu, evo moram reći da na graničnom prelazu Rača je prešlo 264 vozila, od toga je 236 kamiona i 28 putničkih vozila. U skladu sa naredbom, ovi vozači su u kućnoj izolaciji i tranzitu, a vozači putničkih vozila su u kućnoj izolaciji. Komunalna policija je izvršila 113 kontrola lica koje su obavezni da budu na mjestu u samoizolaciji, od toga 10 nije nađeno na lokaciji, preduzet su odgovarajuće mjere. Policijska uprava Bjeljina izdala 4 prekršajna naloga za kršenje naredbe o kretanju policijskog časa i 2 prekršajna naloga za kršenje rješenja o samoizolaciji. Call centar koji je juče otvoren krenuo je sa radom i dao je određen rezultat i moram reći da jako dobro prihvaćeno, veliki broj ljudi je pozvao. Prije svega mi smo dobili izvještaj jutros da je ukupno 45 lica bilo u kontaktu sa našim volonterima i jedinicom za opšte namjene i civilne zaštite. Odluka Republičkog kriznog štaba da se na području grada Bjeljina obezbijedi karantin za lica u izolaciji, za što je prvobitno planiran đački dom, sada je promijenjena jer taj objekat ne ispunjava predviđene uslove, te su sada za tu namjenu predviđeni objekti u sklopu kasarne. Sa sjednice kriznog štaba ponovo je upućen apel stanovništvu da poštuje mjere koje je propisala Vlada Republike Srpske, Gradska uprava grada Bjeljina i zdravstvene službe.